Bosna i Hercegovina i dalje je na neslavnom poslednjem mestu u regionu po prilivu stranih investicija, dok je Srbija ponovo regionalni šampion. Priliv investicija, otvaranje novih fabrika, zapošljavanje. Za svim pobrojanim vape građani Bosne i Hercegovine, ali vlastima izgleda ove ključne stvari za razvoj društva nisu u fokusu. Tako je i prošle godine BiH ostala zakovana za dno u regionu sa svega 519 miliona dolara direktnih stranih investicija, dok je Srbija privukla čak 4,56 milijardi. Jasno je da ozbiljni ulagači traže ozbiljan teren. Govorim sad o ogromnim investicionim fondovima čiji je portfelj veći nego naš bruto domaći proizvod. I oni imaju tačno kriterije po kojima gledaju državu, da li će nekom savjetovati da dođe ili ne. Kad su ili će sami kao fond investirati. Mi tu ne zadovoljavamo, ja mislim, sem stabilne valute, svije ostale kriterije ne zadovoljavamo. Znači, korupcija, znači nema reformi, nema ništa, eksperimentišaju se poreskom politikom, politička situacija nestabilna, retorika katastrofalna, čak i imovina nesigurna. Umjesto da se užurbanim koracima ispunjavaju kriteriji stranih ulagača, troma administracija usporava pokretanje biznisa, kaže bivši ministar spoljne trgovine BiH Mirko Šarović. Ja mislim da smo mi negdje zadnja zemlja u Evropi po, rekao bih, po brzini rješavanja pitanja, dozvola i administriranja za bilo ko ko dođe ovdje da otvori bilo kakav biznis. I kako neko da kaže ja hoću da idem da ulažem u Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku? Bježe od nas i to moramo da spriječimo, a ja vas uvjeravam da to nije nemoguć posao uraditi. Samo trebaju pametni ljudi i treba ažurna administracija. Potrebna je i reforma javne uprave, ističu ekonomisti. Korupcija je najveći problem našeg društva. Korupcija je ušla u sve pore našeg života, od najvišeg nivoa vlasti do najnižeg. Danas bukvalno ništa ne možete završiti u javnoj ustanovi, a da ne platite, kako se to u narodu kaže, kafu, neku čast ili reket. To su neprihvatljive stvari za svakog normalnog čovjeka, za svakog privrednika, a pogotovo za stranog investitora. Dok je na regionalnom dnu po prilivu investicija, BiH je istovremeno najmanje bezbjedna za život od svih država nastalih raspadom bivše Jugoslavije, objavio je globalni indeks mira. Sve to odbija strane investitore. U Bosni i Hercegovini vrlo često možete čuti zveckanje oružjem za oštravanje političke situacije, što i nama, običnim građanima, neprihvatljivo i daje nam jednu veliku nesigurnost, a to apsolutno nije ambijent u kome bi neko došao sa strane da uloži svoj novac. Da bi investitori dodali BiH na mapu, mora se postići sljedeće. Da je vlast stabilna i da ne prijeti se u ovoj zemlji nemirima, ratom i tim nekim drugim stvarima, da je predvidljivost poslovanja na duge staze, vi kad dođete da kažete za 10 godina ovdje ja mogu slobodno da radim, zakoni se neće mijenjati, mogu da budu samo bolji i ja sam siguran za svoj biznis da ću da zaradim, ali da će da zaradi i moji radnici i ova zemlja ovdje. Dakle, za priliv stranih investicija, osim stvaranja političke stabilnosti, potrebno se posvetiti reformskim procesima na što se obavezala vlast Bosne i Hercegovine. U suprotnom... Zaobilazit će oni tražiti da se iskrene avioruta, da ne uopšte ne nadleću, jer mi takvu sliku dajemo.